Obilježavanje datuma po mnogima sudbonosne akcije već nekoliko godina organizuje mjesna zajednica Bijela ploča. 24. septembar 1992. godine ostaće upamćen kao jedan od presudnih datuma za Maglaj, sjećaju se živi učesnici. Kako je rečeno, jer je namjera agresora bila da oklopnim vozom prodre u grad i tako odsječe linije odbrane Bijela ploča, Plane i Stari grad, ali i blokira komunikaciju sa dijelom Misurića, Liješnice, Moševca. Hvala Bogu, eto, po sadarima nije bilo žrtava. Akcija je uspješno izvedena, znači, bolje se morao povući. Brzom intervencijom hrabrih branilaca poput Amira Sirovine zvanog Miško, Rahmetli Dine Omerčića zvanog Zec, te ostalih koji su tog dana bili na toj liniji odbrane, voz je zaustavljen. Učesnici akcije kažu da je tog dana uništen magazin municije i naoružanja te žive sile. Sreli smo danas i Enesa Bešlegića iz Sarajeva koji svake godine dolazi na obilježavanje ovog datuma na Bijeloj ploči, ali i Mirsada Mujanovića koji teško priča o svemu što se na ovom terenu dešavalo prije tačno 32 godine. Ovo je akcija za odbranu grada Maglaja i Bijele ploče. Tu je bilo najveći sukob ovdje na Bijeloj ploči. Eto, imali smo podrške, svi smo bili tu na linijama. To je bila kiša i metaka i nema čega nije bilo, oklopni voz, nije imao oružja koje nije imao posjedovo na sebi. Onda, da bi metak i sve sreća, pa su ovi ispali, izlepšu pred njega, to su radili. Mi koji smo bili taj dan na liniji, na smjeni, znamo šta i kako se dešavalo, znamo kakva je bila situacija tih dana od 21. septembra kada je krenula ofanziva i evo zbog toga borci Bijele ploče i Bjelopločani će sigurno ovo obilježavati dok smo živi, ovaj događaj, kao i mnoge druge aktivnosti oko ratnog perioda koje su se dešavale ovdje na Bijeloj ploči. Svaki dan tokom rata na Bijeloj ploči je bio herojski dan. Mnogi naši komšije nisu više među nama. Rahmet im duši, hvala im za sve što su dali za odbranu i Bijele ploče i Maglaja. Pored naših Bjelopločana koji su ovdje bili na liniji, zaista se želimo srca zahvaliti kao učesnik rata svim onim borcima koji su došli na Bijelu ploču i zajedno ovdje s nama proveli vrijeme, branili i Bijelu ploču i branili Maglaj. Zahvalnost svima koji su pomogli odbranu Bijele ploče i Maglaja uputio je u ime mještana i prvi čovjek vijeća prenoseći upravo njihove riječi. Mještani Bijele ploče smo zamolili da to kažem, da ne možemo da shvatimo da ni jedan mještanin Bijele ploče iz Starog grada koji su među prvim ovdje stali na liniju odbrane, koji su među prvim podnijeli žrtve ranjenih i poginuli, a da nisu predloženi bili za zlatne ljiljane. Delegacije su položile cvijeće na spomen obilježje na kojem su imena svih koji su dali život za odbranu tog područja. 40 je imena, od kojih su 26 šehidi, poginuli branioci. Danas su uručene zahvalnice najmlađim borcima Armije Republike Bosne i Hercegovine sa linije Bijela ploča, Plane, Stari grad, i to Elnadu Karabegoviću, Muhidinu Husukiću, Emiru Hođiću, Sajdu Karabegoviću, Seadu Karabegoviću, te nosiocima najviših armijskih priznanja Zlatni Ljiljan, Ahmetu Dediću zvanom Ljiljan, Seadu Mešiću zvanom Popak, te Senadu Mehinagiću. Zahvalnica je uručena i mjesnom imamu Salih Efendi Subašiću i Muji Naliću za finansijsku pomoć radu Vijeća mjesne zajednice Bijela ploča. Spremni su bili i najmlađi članovi kulturno-umjetničkog društva Sedef sa Bijele ploče, ali im jaka kiša nije omogućila da se predstave. A na kraju poruka.
ne ponovilo se nikome. Današnjem obilježavanju akcije zaustavljanja oklopnog voza prisustvovali su i predstavnik Federalnog ministarstva za pitanja boraca Daniel Pašić, kantonalni ministar za boračka pitanja Adnan Sirovica, predstavnici općinskih boračkih udruženja te političkih subjekata.